U Nemačkoj je zabeležen rekordan broj novozaraženih koronavirusom, a taj broj prešao je 10.000 prvi put od početka epidemije. Kako je saopštio Institut za zarazne bolesti Robert Koch u poslednje 24 sata, potvrđeno je 11.287 novih slučajeva, a preminulo je 30 osoba. Ukupan broj zaraženih porastao je na 392.049, a preminulo je ukupno 9.905 osoba, prenosi Reuters. Iako je stopa zaražavanja u Nemačkoj niža nego u većem delu Evrope, broj novozaraženih počeo je ubrzano da raste sa dolaskom hladnijeg vremena, a zvaničnici najavljuju oštrije mere ako se taj trend nastavi. Ministar zdravlja Jens Spahn juče je saopštio da je pozitivan na koronavirus. Društvo za virologiju Nemačke upozorilo je juče na strahovite posledice nekontrolisanog širenja koronavirusa tokom predstojeće zime u toj zemlji. Oni su pozvali na naučno osnovano delovanje protiv pandemije koronavirusa. Zbog eksplozivne dinamike infekcije koju uočavamo širom Evrope, postoji strepnja da od neke određene tačke dođe do gubitka kontrole nad zarazom, navode virolozi. Oni su žestoko protiv strategije prirodnog prokužavanja stanovništva sa ciljem sticanja imuniteta krda, jer bi, kako upozoravaju, to dovelo do preopterećenja zdravstvenih sistema. U Nemačkoj kažu, zdravstveni sistem bio bi preopterećen zbog nedostatka osoblja na intenzivnoj nezi, već kod manje od 20.000 novozaraženih dnevno. Virolozi ističu da bi nekontrolisano širenje zaraze vodilo do eskalirajućeg broja smrtnih slučajeva, jer i pored stroge izolacije penzionera postoje dalje rizične grupe. Također navode da još nije dokazano koliko dugo traje imunitet stečen posle infekcije, te dodaju da je sve jasnije da kod asimptomatičnih slučajeva, kao što je to ponajviše kod mladih, ne postoji stabilni imunitet. Juče je objavljeno da će nemačka vlada investirati 500 miliona evra u poboljšanje sistema ventilacije u javnim zgradama kako bi sprečila širenje koronavirusa. Bespovratna sredstva dodeljivaće se za poboljšanje cirkulacije vazduha u javnim kancelarijama, muzejima, pozorištima, fakultetima i školama, ali privatne firme još ne mogu da se prijave za takvu vrstu podrške. Glavni cilj je da se unaprede postojeći sistemi klimatizacije, a da se ne instaliraju novi što košta više. Preporuka nemačke vlade je otvaranje prozora na bar 5 minuta svakih sat vremena.